Dame i gospodo, poštovani prijatelji, ovo je najveći književni događaj od Urala do Dalekog Istoka. Međunarodni festival poezije na Bajkalu, Irkutsk 2014. Od 15. do 21. juna 2014. godine na jednom mestu. Zvezde savremene ruske i evropske literature. Pevaće se od Bajkala i pitati širom sveta da li ljubav nekome smeta. Specijalni gost, Eduard Limonov. 13. Međunarodni festival poezije na Bajkalu, Irkutsk 2014. Predstavnik Srbije, Goran Lazović. 17. juna u 18. časova u Kulturnom centru Vampilova u Irkutsku, Goran i dve gitare, prvi put na Dalekom Istoku. Srbije u Sibiru, a Goran Lazović među prijateljima. Organizator festivala, Bajkal kulturni spoj, pokrovitelji, Irkutska naftna kompanija, Marina Grizli, Nikola Bujinov, Novi Grad, Aleksandar Bitorov, Oleg Janikov i Vladimir Čebotorev. Direktor festivala, Andrej Sizik. Najveći književni događaj od Urala do Dalekog Istoka. Međunarodni festival poezije na Bajkalu, Irkutsk 2014. Od 15. do 21. juna 2014. godine na jedno mesto. Zvezde savremene ruske i evropske literature.